За најефтиније коинци за FIFA Mobile, FIFA 18-19, NBA 2K18-19 и за разне остали игрице посетите сайт 5mmo.com, линк е во опису видеа. Поздрав свима и добродошли у нови клип на каналу. Данас радимо топ 5 фудбалера кои никад нико није хтео на нихом самом почетку, па су после зажали због тога. Ако желите још овакви клипова, обезно ставите лайк да покушамо са 1000 лайкова и обезно ставите субскрајб на каналу за још фудбалских клипова. Место број 5, Леонардо Бонуци. Бонуци е едно од најбољих штопера на свету тренутно, али пут до те титул није био ни мало лак на самом почетку. Kada je bio u Interu, odigrao je samo jednu utakmicu u sezoni i nakon toga je poslat na pozivnicu u seriju B, u Bariju da bi ga samo nakon godinu dana kasnije oteo Juventus, koji je prepoznao potencijal i sigurno im se isplatilo tada. Mesto broj 4, Jerome Boateng. Uz Bonucija još jedan vrhunski štoper, ali ni njegov put nije bio ni malo lak. U Nemačkoj se nije nikako pokazao, a kao glavni razlog je bila fizička sprema. Da nije uspio da impresionira zato što je igrao na desnom beku. Da, desni bek. Kakva greška, ljudi iz Herte, Hamburga i Manchester City-a. Gurali su ga na desnom beku, ali to izgleda da nije bila njegova prirodna pozicija, dok je danas jedan od najboljih centralnih bekova i bar je to uspio da prepozna kod njega, pa su ga tako doveli i od 2011. godine i dalje član Bayerna. I to veoma uspješno drži taj zid odbrane na veoma visokom nivou. Mesto broj 3, Aubameyang. Verovatno svi znate priču Aubameyanga. Krenuo je njegov put u Milanu, ali je bio veoma dobar u mlađim kategorijama, ali mu nije ni to donelo uspeh da zaigra za prvi tim Milana. Čekao je 5 godina i nije dobio šansu, a kao razlog je dobio to što nije dobro tehnički potkovan. Prešao je u Saint-Étienne i tamo je počela njegova dominacija već u prvoj sezoni gdje je sve oduševio svojom brzinom i pokazao da mu tehnika uopšte nije bila neki veliki problem. Nakon Saint-Étienne prešao je u Borussia Dortmund za 11 miliona i tu se je oformio kao jedna zvezda fudbala i stekao ime u fudbalu i tu je nastavio njegovu dominaciju. Dovodio se još nekoliko puta u vezu sa Milanom, ali od toga nije bilo ništa. Mesto broj 2, Andrea Pirlo. Pirlo je jedan od najvećih legendi fudbala, igrač koji je prepoznatljiv po svojoj viziji na terenu i neko koji je organizator svoje ekipe, igrač od kojeg kreće napad. Sa 19 godina ga je doveo Inter, ali nije toliko oduševio zato što je igrao odmah iza napadača, a to nije njegova uloga i prva pozicija, pa je tako vraćen u Brešu, njegov početni tim, da bi ga kasnije preoteo Milan koji je platio 17 miliona za Pirla i ostalo je istorija. Ali da, Pirlu se desila još jedna ovakva situacija kad je sa 32 godine u Milanu ostao bez ugovora. To je zato što je Milan htio da podmladi tim i pustili su ga da ide za 0 evra, besplatno. Prvi ga je doveo Juventus i sigurno je to bio pravi potez. Pirlo im se odužio sa preko 150 nastupa i 4 titule za 4 godine. Mesto broj 1, Kevin De Bruyne. De Bruyne kao jedan od najmlađih igrača nije imao mesto u Chelsea-u i Mourinho ga je poslao u Wolfsburg, a Kevinu je trebala sezona i po da pokaže o kakvom se talentu radi. Wolfsburg ga je platio 17 miliona da bi kasnije za njega uzeo 55 miliona od Manchester City-a. U prvoj sezoni je zabeležio 21 asistenciju za tim iz Nemačke i tako pokazao kako se talentu radi. Oni dosta su predvoli Wolfsburg te sezone, malo nije imao sreće sa poredama u početku u Manchester City-u, ali je to kasnije došlo sve na svoje mesto, a Mourinho je još jednom zeznuo stvar, pošto mu to nije bila prva i jedina greška kada je pogrešio oko nekog igrača. To je bilo to što se tiče ovog klipa. Ako želite još ovakvih klipova na kanalu, udrite po lajku da pokušamo sa 1000 lajkova i obavezno stavite subscribe na kanalu ako želite još fudbalskih i košarkaških klipova na kanalu, pošto se kanal bavi fudbalom i košarkom. Do sledećeg klipa, pozdrav!